Dobar vam dan, ja sam Hatka Nezirević, ovo su vijesti dana. U Briselu sastanak lidera političkih stranaka zastupljenih u državnom parlamentu sa predsjednikom Evropskog vijeća. Pogođeno hemijsko postrojenje u Sjeverodonjecku koje je sklonište za stotine civila. Francuzi glasaju na parlamentarnim izborima, Macron suočen sa oštrom konkurencijom. U Višegradu referendum o opozivu načelnika. Predsjednik Vijeća Evropske unije Charles Michel danas će se u Briselu sastati sa predsjednicima parlamentarnih stranaka zastupljenih u parlamentu Bosne i Hercegovine. Planirano je potpisivanje dokumenta sa nekoliko tačaka koje bi trasirao BiH put u Evropsku uniju. Ideja domaćina je pokušaj vraćanja evropskog puta Bosne i Hercegovine u fokus interesovanja domaćih lidera. Teme će biti usmjerene na 14 prioriteta iz mišljenja Evropske komisije kao i na problem izmjene izbornog zakona. Jedna od tačaka je i osuda ruske agresije na Ukrajinu. Ono što je posebno štetno za nas u Bosni i Hercegovini je da se bacamo u zagrljaj Evrope, izjavio je profesor međunarodnih odnosa Zlatko Hadžidedić na sesiji Kruga 99 o temi Realna pozicija Bosne i Hercegovine u internacionalnim relacijama. Hadži Kadić je istakao kako se događaji u Bosni i Hercegovini ne mogu nikako shvatiti bez dimenzije koja bi uključivala međunarodne odnose i sile koje djeluju na prostoru Balkana i istočne Evrope. Ključ za razumijevanje odnosa prema Bosni i Hercegovini je Lisabonska konferencija, kazao je Hadžidedić. Oni su nam oduzeli suverenitet u Lisabonu. Oni se i dalje ponašaju kao da smo grupa plemena, a ne suverena država. A mi bismo se još dalje odricali tog suvereniteta pa se bacali njima u zagrljaj. To je jako štetno za Bosnu i Hercegovinu i mislim da jedini produktivan stav koji možemo zauzeti u ovom trenutku, naravno pod uslovom da imamo na vlasti neke druge ljude, a ne ove koji su dovedeni da provedu ove planove. Jedino što možemo učiniti je da se upravo suprotstavimo toj i takvoj Evropi i da kažemo ne, ovo je naša suverena država i mi vraćamo svoj suverenitet u ruke svojih građana. U Višegradu se održava referendum na kojem će građani moći da se izjasne da li su za ili protiv opoziva aktuelnog načelnika ove opštine Mladena Đurevića. Jutro su u 7 sati otvorena su 24 biračka mjesta i angažovana 3 mobilna tima. Pravo glasa ima više od 10.000 birača. Inicijativu za opoziv pokrenulo je 11 od ukupno 21 odbornika. Razlozi koji su navedeni su nemogućnost saradnje, nepoštivanje zakona statuta opštine te poslovnika o radu Skupštine opštine. 9.593 birača glasaće na 24 redovna mjesta i 262 birača lično u odsustvu, a 830 birača upisano je da glasa putem pošte. Sva birališta su otvorena jutros u 7 časova, izuzev birališta, u stvari glasačkog mjesta, pardon, na 147B017 Gornje Vardište koje je otvoreno u 7.30 iz razloga što je noćas padala kiša i bio je put odnesen, tako da članovi biračkog odbora nisu mogli da na vrijeme otvore biračko mjesto. U Francuskoj se održava prvi krug parlamentarnih izbora koji će odlučiti da li će predsjednik Emmanuel Macron dobiti većinu u parlamentu ili će na kraju ostati bez podrške koja je potrebna da bi proveo reformsku agendu. Manje od 2 mjeseca nakon reizbora Macron se suočava sa snažnim izazovom Ujedinjenog ljevičarskog bloka za koji ankete pokazuju da bi predsjedniku mogao oduzeti potpunu većinu. Izgled novog saziva parlamenta koji ima 577 zastupničkih mjesta biće jasan tek nakon drugog kruga koji će biti održan 19. juna. Rusko granatiranje izazvalo je požar u hemijskoj fabrici u Sjeverodonjecku, dok u gradu i dalje bijesne borbe gdje ukrajinske snage pokušavaju da potisnu rusku vojsku. Ukrajinski zvaničnici procjenjuju da se oko 800 civila krije u podzemnim skloništima u fabrici. Guverner regije Luganski je rekao da očekuje da će ruske snage upotrijebiti svu snagu u pokušaju da zauzmu grad.
Ukrajina i dalje kontroliše hemijsku fabriku Azot u Sjeverodonjecku u kojoj se nalaze stotine civila, izjavio je guverner Luganske oblasti Sergej Gajdaj. Dodao je da se borbe vode na ulicama pored fabrike. Situacija je i dalje vrlo teška u selu Toškivka na sjeverozapadnoj periferiji Sjeverodonjecka. Međutim, ukrajinske snage uspješno su blokirale napredovanje Rusije kod Popasne. Ruska vojska i dalje velikom žestinom napada grad, ali ga nije u potpunosti zauzela. Ukrajinska vojska, pripadnici ukrajinskih nacionalističkih bataljona i dalje su u industrijskoj zoni fabrike Azot, odakle granatiraju grad, tako da je situaciju u Sjeverodonjecku nemoguće nazvati mirnom i ne možemo reći da je grad potpuno u našim rukama. Oružane snage Ukrajine potvrdile su da ruska vojska nastavlja napad na Sjeverodonjeck, ali bezuspješno. Neprijatelj nastavlja granatiranje položaja odbrambenih snaga u pograničnim regionima. Osim toga, granatira civilnu infrastrukturu u nekoliko naselja u tom području. U pravcu Harkova situacija se promijenila. Da bi suzbio naše snage, neprijatelj sistematski granatira položaje naših divizija. Ukrajinska vojska također je izvijestila o značajnim gubicima ruske vojske, koja je najveće gubitke pretrpjela u Sjeverodonjeckom i Bahmutskom pravcu. Sjećate li se kako se Rusija nadala da će zauzeti cijeli Donbas do početka maja? Sada je 108. dan rata, već je jun. Donbas se drži. Gubici koje su pretrpjeli okupatori, uključujući i ovaj prostor, su izuzetno veliki. Ukupno Rusija je izgubila oko 32.000 svojih vojnika. Za šta? 32.000 mrtvih duš. Zaradi čovo? Vlada je navela da je najmanje 287 djece poginulo u ratu, a 508 povrijeđeno. U izvještaju se navodi da je najviše žrtava bilo u Donjecku, Harkovu i Kijevu. Građanima Bosne i Hercegovine od jučer je dozvoljen ulazak u Njemačku bez posjedovanja COVID dokumenata. Ministarstvo vanjskih poslova Njemačke objavilo je nove uslove za ulazak stranaca u Njemačku, kojima se ukidaju sva ograničenja vezana za virus. Restrikcije su ukinute za sve osim za državljane Kine. U nekoliko shopping centara u Zagrebu dojavljeno je da su postavljene eksplozivne naprave. Evakuisani su svi posjetioci. Policija je na terenu i provodi potrebne mjere radi utvrđivanja istinitosti dojava. U policiji ističu da nema mjesta za paniku, a u međuvremenu su neki centri nastavili sa radom. Tuzlanski kanton uskoro bi trebao dobiti zakon o znakovnom jeziku. Velika je to pomoć gluhim i nagluhim osobama u svakodnevnoj komunikaciji, u društvu i u krugu institucija. Ovaj zakon od 2009. godine postoji na nivou Federacije Bosne i Hercegovine, a usvojio ga je i kanton Sarajevo. Oko 72 miliona osoba na svijetu su gluhe i nagluhe osobe. Nema tačnih procjena koliko ih je u Bosni i Hercegovini. Njihova komunikacija u svakodnevnom životu izuzetno je kompleksna. Gluhi svakodnevno se sporazumijevaju na razne načine. Ili neki njihove, recimo, radne kolege ponešto znaju na znakovni jezik, pa nekako se sporazumijevaju ili pisani, ali u cjelini teško se sporazumijevaju. Imamo tumače koji nisu zvanični još. U Centru za obrazovanje, vaspitanje i rehabilitaciju slušanja i govora u Tuzli 28 djece oštećenog sluha ima predškolsko i osnovnoškolsko obrazovanje. Čim se završi devetogodišnje obrazovanje, mi se trudimo da uspostavimo komunikaciju sa svakom školom gdje je upisano naše dijete oštećenog sluha i vršimo edukaciju prosvjetnih radnika, odnosno profesora, za komunikaciju sa osobama oštećenog sluha. U posljednjih 20 godina na klinici za otorinolaringologiju Univerzitetskog kliničkog centra Tuzla se radi neonatalni screening sluha. Ukoliko se utvrdi da dijete ima poteškoće sa sluhom, obavlja se dalja dijagnostika i po potrebi kohlearna implantacija. Do sada ih je obavljeno 59. Ovoga su lišene starije osobe, pa je njihova komunikacija u društvu, uz činjenicu da ni zakonski nije riješena, izuzetno teška.
Inicijativu za donošenje zakona o znakovnom jeziku pred Skupštinom Tuzlanskog kantona podnio je otorinolaringolog dr. Šeki Bumihanić. Suština zakona je da gluhe i nagluhe osobe dobiju prava i odgovarajuću pomoć. Prije svega da im se pomogne u utvrđivanju njihovog statusa gluhe osobe, zatim utvrđivanje kvalitetne pomoći, pa onda ukoliko im treba tumač znakovnog jezika da znamo gdje se mogu obratiti, da ima jedinstven snimak, spisak tumača znakovnog jezika i u svim onim institucijama koje imaju samo zvučno obavještavanje da se uvedu i displeje. Posebna pomoć gluhim i nagluhim osobama potrebna je i u slučaju kontaktiranja hitnih službi. Zakon predviđa komuniciranje SMS porukama. Za realizaciju zakona potrebno je certificirati tumače znakovnog jezika, educirati ljude koji rade u javnim ustanovama i dovesti društvo na nivo gdje će poznavanje znakovnog jezika biti dio opšte kulture. U Nacionalnom parku Sutjeska na Tjentištu danas obilježava 79 godina od bitke na Sutjesci u kojoj je živote izgubilo više od 7500 pripadnika narodno-oslobodilačkog pokreta. Programom je predviđeno polaganje vijenaca i cvijeća na spomen kosturnicu, a nakon toga i obraćanje zvaničnika. Predstava Petrin Venac Beogradskog pozorišta Atelje 212 proglašena je za najbolju na 24. Teatar Festu Petar Kočić, koji je održan u Narodnom pozorištu Republike Srpske u Banja Luci, odlučio je stručni žiri. Glumice Marta Bjelica, Jovana Gavrilović i Milica Mihajlović dijele nagradu za najbolju glumicu, dok je za najboljeg glumca proglašen Boris Šavija, koji je igrao u predstavi Jugoslavija moja otačbina u koprodukciji gledališća Koper iz Slovenije i pozorišta Prijedor. Dodjelom nagrada i priznanjima i koncertom u čast nagrađenih, sinoć je svečano zatvoren 24. Teatar Fest Petar Kočić. Dnevnik 1 je završen. Vijesti su u 14 sati i 15 minuta. Hvala vam na pažnji.